Veliki aplauz i podrška da vidimo sa 64 godine prešao je 100 metara za 57 sekundi. Demonstracija sile, volje i želje. Svaka mu čast. Uopće infarkt jebe. Ajmo još jedan veliki aplauz za ovaj rekord. 200 kilograma, možete da zamislite samo koliko je teško nositi cement od vetraža na sve strane. Čovjek koji je edukovao preko 10.000 sportista, od kojih su neki postali svetske i evropske ličnosti sporta. Milutinović Milovan. Još jednom da ponovimo, 26. aprila 2012. kreće peške na olimpijske igre u Londonu, dugačak 2456 kilometara. Hvala kralju, svaka čast. Ipak je on 60 i nešto godina.